Članovi judo kluba Lukavac protekog vikenda su nastupili na međunarodnom judo turniru Kup Jadrana na kojim je nastupilo 13 zemalja sa ukupno 612 takmičara iz 58 klubova. Takmičari judo kluba Lukavac su osvojili 3 srebrne medalje. Dala Odobašić je osvojila srebrnu medalju u kategoriji mlađih juniorki minus 48 kg. Ajla Mujić je osvojila srebrnu medalju u kategoriji mlađih pionirki plus 52 kg. Semir Mahmutović je osvojio srebrnu medalju u kategoriji plus 90 kg kadeti, a Azur Imamović je ostao nadomak medalje u kategoriji mlađi pioniri minus 38 kg sa 2 pobjede i 2 poraza. Lejla Kovačević je nastupila u kategoriji mlađi pionirki minus 28 kg, a Martahić u kategoriji starijih pionira 55 kg i Jasmin Salkić u kategoriji kadeta minus 55 kg. Nakon takmičenja naši takmičari su ostali na judo kampu, a slobodno vrijeme provešće na Jadranu.